svađali se humor i satira, vrti red i sve mu je sad smešno, a satira bez duševnog mira luda svetom. Poštovani i dragi prijatelji, dobrodošli na 26. Međunarodni festival humora i satire Zlatna kaciga. Dodajke, smeh bez suza i ljubav za novac. Ulalalala, ulalalala. A za vas smo pripremili. U petak 30. marta od 10 do 15 sati u Dečijem centru Pionirski park održat će se veliki prolećni maskembal. Učestvuju učenici osnovnih škola Jovan Popović, Vuk Karadžić, Dragomir Marković, polaznici predškolske ustanove Nata Veljković. Pridružite se i vi. Humor živi ko beli udovac, juri neke jadne radodajke, smeh bez suza i ljubav za novac. Svađali se humor i satira. U subotu 31. marta od 12 sati 30 minuta na autobuskoj liniji broj 8 Rasadnik Srnje održat će se program Veseli autobus. Učesnici su Momir Dragićević, Dragiša Pavlović Rasinski, Dragiša Đurđević, Momir Dragićević, Ivko Mihajlović, Dragan Rakić Singer, Dragan Matejić, Saša Miletić, Nikola Stojanović, Bratislav Kostadinov. Vozimo se zajedno u veselom autobusu. Satira gorki pelen kusa, humor novac u kafani arči. Nedelja, 1. april, 17 do 18.15, Klub kulturnog centra Kruševac. Tradicionalno crtanje karikatura najpoznatijih karikaturista. Humor živi ko beli. 18.15 do 18.50 u Klubu kulturnog centra predstavljanje lika i dela Anastasa Hardija Nešića. Predstavljanje knjige Zdravo svanuli. Učesnici Nenad Blažić, glavni odgovorni urednik kulturnog centra Kruševac, Nebojša Lapčević, priređivač, Ljubiša Bata Đidić, Anđelka Nešić, Slavica Davidović, Jelena Protić Petronijević, Dragutin Karlo Minić. Od 19 sati u galeriji Kulturnog centra Kruševac otvorit će se izložba nagrađenih radova 26. konkursa Međunarodnog festivala humora i satire Zlatna kaciga. Dodela klasovog majstorskog pera Lazi Sredanoviću i dodela nagrada festivala za mlade do 18 godina na temu škola. Tradicionalno 1. aprila od 20 sati u Kruševačkom pozorištu održat će se završno veče 26. festivala Zlatna kaciga. Dodelit ćemo zlatne kacige za karikaturu i pisanu formu. Priznanje Vitez Očarapanije Ser Hardi, Miliji Vukoviću, dramskom umetniku i prvaku Kruševačkog pozorišta. Dodelit ćemo nagradu za životno delo Dragiši Pavloviću Rasinskom, satiričaru i književniku. Dođite da se družimo. Ulalalala, ulalalala.